Rektor Univerziteta u Zenici, profesor dr. Damir Kukić, organizovao je prijem za studente Pravnog fakulteta u Zenici i njihove mentore. Studenti su ostvarili odličan rezultat na svjetskom takmičenju iz arbitraže u Beču. Takmičenje arbitraže održano je na engleskom jeziku. Tim Pravnog fakulteta u Zenici je na kraju ostvario odličan plasman i osvojili su 9. mjesto. Studenti Pravnog fakulteta u Zenici na svjetskom William C. Wyss International Commercial Arbitration MOOT takmičenju osvojili su prestižno 9. mjesto. Kao prvo, meni je velika čast i zadovoljstvo, dakle, da ulozi rektora Univerziteta u Zenici mogu organizirati jedan ovakav prijem za studentice i studente Pravnog fakulteta koji su postigli jedan ovakav zaista nevjerovatan uspjeh, biti 9. u svijetu takvoj konkurenciji, dakle, ispred onih univerziteta koji se nalaze među prvih 50 na šangajskoj listi, to je zaista jedan ogroman uspjeh. Ono što je nama zaista bitno jeste da se ostvari taj kontinuitet u smislu generiranja novog znanja, tog kvalitetnog znanja. Očito da imamo potencijali kad su u pitanju studenti, kad su u pitanju nastavnici, ali ono što je bitno ne samo za Univerzitet u Zenici, nego za čitavo naše društvo, jeste da stvorimo kontekst gdje ćemo i mjerila, gdje ćemo zaista vrednovati na pravi način ovakve vrijednosti i stvarati uvjete da mladi, uspješni ljudi ostaju u Bosni i Hercegovini. Prorektor za nastavu i studentska pitanje, profesor dr. Enes Hašić, kazao je nešto više o značaju ostvarenih rezultata od strane studenata. Mogu da budem izuzetno ponosan, ja lično i naš fakultet i univerzitet, zbog ovo što su naši studenti napravili. Naime, jedno od strateških opredjeljenja našeg univerziteta je opredjeljenje prema kvalitetu. Smatramo da je ovo društvo, generalno mora se opredjeliti prema kvalitetu i mnogo više vrednovati kvalitet. Naši studenti su praktično pokazali da u jednoj specifičnoj oblasti, kao što je studij prava i pravnih nauka, mogu da ostvare najbolje svjetske rezultate. Istaknuto je kako je ovaj uspjeh rezultat entuzijazma i da su upravo ovi studenti ambasadori ne samo Pravnog fakulteta i Univerziteta u Zenici, već i grada Zenice i Bosne i Hercegovine. Uz čestitke našim studentima za historijski uspjeh na međunarodnom takmičenju, želim reći da su oni, dakle studentice i studenti, najbolji ambasadori, ne samo Pravnog fakulteta, Univerziteta u Zenici, nego i Bosne i Hercegovine. S druge strane, ovo što su oni napravili je prevashodno rezultat njihove snažne volje, entuzijazma, ali i napora menadžmenta Pravnog fakulteta, nastavnika i saradnika Pravnog fakulteta, da im da punu podršku u svemu ovome. Svakako da se ne samo ja, nego čitav menadžment univerziteta ponosi sa ovu situaciju koja se desila, odnosno ovaj događaj i uspjeh naših studenata na međunarodnom, odnosno na svjetskom takmičenju, gdje su naši studenti, kao što znate, osvojili to 9. mjesto. I u svakom slučaju, nije to rad i trud od juče. Ipak već duže vrijeme ne samo studenti sa Pravnog fakulteta, nego i sa drugih fakulteta idu na različita takmičenja i pokazuju uspjehe. Na svom putu do 16 najboljih, tim Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici savladao je timove Univerziteta u Beču, Otavi, Lyonu. Na takmičenju je učestvovalo 370 timova iz cijelog svijeta. Konkretno za ovo takmičenje Wyss MOOT, najveće svjetsko takmičenje pravnika, pripremam već 4 godine. I prošle godine smo imali jedan izuzetno zapažen uspjeh kad smo od 80 timova bili 5 u Beogradu na jednom od pripremnih takmičenja i to je, mislim, fondacija za ovo što smo sad napravili. Počinje veoma intenzivno i zato krenete sa 11 studenata jer ste svjesni da će neki iz različitih razloga da odustanu jer se priprema po nekoliko sati dnevno, sve na engleskom jeziku. Učite ih svemu onome što oni kao pravnici treba da znaju. Moraju da znaju da istražuju teoriju, da istražuju praksu, da pišu tužbu i odgovor na tužbu i provodite sa njima sate i sate izvan nastave, kako moje nastave, tako i njihove nastave. Ali znate da će se isplatiti i morate da prenesete taj motiv za njih jer oni u tom momentu to ne znaju. Oni kad te kreću, vi njima to opisujete koliko je to važno, ali oni dok to ne prožive, oni to ne znaju. Opisati riječima ovaj uspjeh koji su studenti postigli je jako teško. Dakle, studenti su
naši studenti, naš univerzitet učestvuje po četvrti put tek na ovom takmičenju. Neki univerziteti učestvuju i po 10 godina i ne uspijevaju da uđu u 64. Naši studenti su ušli u rundu 16. Ispali su u rundi 16 i na kraju su zauzeli ukupno 9. mjesto na svijetu od 370 timova. U okviru tih prvih rundi prije 64. eliminacione runde imaju susret između svih tih 370 timova. Dakle, u toj pripremnoj fazi smo imali 4 takozvana pleadinga, odnosno saslušanja kao suđenja sa timovima širom svijeta, među kojima su Teheran, među kojima su tim Deakin iz Australije, Loyola i tim iz Amerike, a onda kada uđete u 64, dakle to je prva eliminaciona runda, tu smo imali pleadinge protiv Otave, koja je bila prošlogodišnji i višegodišnji pobjednik koji smo pobjedili i onda smo ušli u rundu od 32, gdje smo nastupali protiv domaćina, protiv bečkog tima koji smo također pobjedili i ušli u rundu od 16, gdje smo nažalost izbačeni protiv tima, pleadinga protiv tima iz Passau Njemačka. Univerzitet u Zenici je predstavljao tim od 5 studenata: Jasminu Sadrija, Selmu Šarić, Lilu Bošnjak i Lilu Riđalović.